منتديات القراء تقدم أدعوك يا ربي أن تشرح لي صدري تهديني لتقواك في سر وفي جهري أدعوك يا ربي أن تشرح لي صدري تهديني لتقواك في سر وفي جهري وفقني لمرضاتك يسر حفظ آياتك وفقني لمرضاتك يسر حفظ آياتك بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد مبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، svako vrijeme ima svoje nedaće. Svako vrijeme je specifično samo za sebe. Ovo vrijeme u kojem mi živimo je specifično po kratkoći svoga vremena, mnoštvo informacija i mnoštvo događaja koji se nižu jedni za drugima. Za neke znamo, a za neke ne znamo. Kada bi ljudi svoj govor ubrajali u djela, umanjili bi svoj govor. Kada bi ljudi smatrali da će biti pitani kod Allaha za svaku riječ koju izgovore, umanjili bi govor. Umanjili bi pisanje. Umanjili bi fond svojih riječi koje dnevno izgovore. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme u poznatom hadisu dužem od Muaz ibn Džebela, na kraju mu kaže, kad ga je posavjetovao dobro, šta mu je vjera i šta mu je činit, upozorio ga je samo da jedno. Kaže, hoćeš da ti kažem na kraju rezime svega ovoga, kaže Muaze. Kaže, reci Bela ja Rasulallah, naravno. Kaže, čuvaj se ovoga. Čuvaj se jezika. Pa se Muaz začudi. Jer mi često priznajemo da je jezik opasan, ali tek tako teorijski. Međutim, u praksi često se ufatimo u pola govora da ne znamo ni o čemu pričamo, ni da li nas zanima to što pričamo. A kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme, od ljepote islama jednog čovjeka jeste da se kloni onoga što ga se ne tiče. Pa i govora, i riječi, i pisanja, i komentarisanja, i tako dalje. Da se kloni. I to je ta ljepota jednog insana, jednog mumina, koji na jedan lijep način i drugim vjernicima i onima koji to nisu prikazuje šta je islam. A nije lijep primjer čovjeka koji je bahat u svom govoru, a vjernikom se naziva, koji ne zna granice protiv koga treba ratovati, a sa kim treba prijateljovati. Pa nam danas nek pojedinci i grupe na jedan ružan način prikazuju čovjeka koji se bori na Allahovom putu. I to je činjenica od koje ne možemo pobjeći. Da se danas zbog mnoštva događaja, a manjka morala, znanja i poštivanja učenijih i starijih, manjka nam jedan zdrav odnos prema islamu, prema Kur'anu, prema istini, smatrajući da jedna određena skupina ili grupa koja kaže za sebe da nosi istinu, da ako u tom slučaju ako imaš kontramišljenje toj skupini, da se boriš protiv istine. To je neistina. To je lažna čitav i sunnet. Kur'an i sunnet su apsolutni dokazi do sudnjega dana. Iz toga se crpe dokazi, izvode se zakoni i to je ta apsolutna istina protiv koje se čovječanstvo ne smije boriti. I Allah garantuje propašću onoga koji se okrene od Allahove knjige.
ali nije to dokaz da se ne može korigovati određena ličnost, osoba, grupa i tako dalje, iako za sebe smatra da su neistini. Ili da se kaže da su neistini. Da se koriguju, da se povinuju haku tebareke ve ta'ala. Jer je on samo apsolutni sudac koji ima apsolutno pravo nad svima. A svi ostali su ispod i podređeni su tom Allahovom pravu. Da on bude jedini sudac i da sve što je ispod je podloženo grešci, manipulaciji, ispravci i povinovanju istine. Pa je onda rečeno da se moraš i nemaš nikakvo pravo da odbiješ istinu, pa makar ti ona došla od onoga koji manje zna i od onoga koji je mlađi od tebe i od onoga koji više zna i od onoga koji je stariji od tebe. Istina je istina. I ne smije se protiv nje boriti. Ljudi se bore protiv istine svojim dijelima, svojim riječima i svojim srcima. I Allah subhanahu wa ta'ala kaže da neće nikako uputiti one koji lažu i one koji ne vjeruju. Inna Allahe la jehdi man huwa kadhibun kafar. Neće Allah uputiti one koji lažu, koji koriste laži da bi opravdali ono na čemu su oni. I neće nikako uputiti one koji negiraju istinu, koji ne vjeruju istinu. A nevjerstvo u istinu je kad istina dođe ti je odbiješ. A laž je da govoriš protiv istine, da se boriš protiv nje nekakvim sredstvima, pa makar ona u tvojim očima bila opravdana. Ako je išta krasi jednog mu'mina kada hodi, to je njegov moral, braćo. To je njegova staloženost. To je njegov izabir kodeksa ponašanja, riječi koje izgovara. Ako se to izgubi, sve se izgubilo. Allah u suri Hudžurat objavio cijelu suru koja sa sobom nosi velike poruke. Iz jednog razloga. Objavio je zbog povišenog glasa ljudi. Objavljuje iznad sedam nebesa. Šalje meleka Džibrila, našem poslaniku, sallallahu alejhi ve selleme, koja će se do sudnjega dana učiti i na pamet i razmišljati iz nje poruke i pouke izvlačiti. Da samo zbog povišenog glasa jednog čovjeka nad kuransko-sunetskim tekstovima može dovesti do toga da mu se ponište njegova dobra djela, sva koja je do tada činio. A zamislite kakvo je stanje onoga koji odbija istinu, koji ne žele da ju se povinuje. A ja odgovorno tvrdim da istinu najbolje poznaju islamski učenjaci. Ta ulema kojoj je čovječanstvo, ummet, posvjedočio u njihovom imametu. Oni koji znaju kojim je njihov učitelj. Oni koji su godinama sjedili učeći čitavi sunnet. Oni koji imaju islamski moral. Oni koji ljude izvode iz tmina na svjetlo. To su islamski učenjaci. Ne može biti islamski učenjak onaj koji nema morala. Koga Kur'an i sunnet ne nauče moralu, on ništa nije razumio od Kur'ana i od sunneta. Koga Kur'an i sunnet ne smire da bude jedna staložena ličnost, normalna ličnost koja poželiti je da se samo sretneš sa njom, za kojom vapiš kao mu'min da je samo sretneš da sjedeš sa njom, a ne da je se plašiš. Nije mu'min onaj koji plaši mu'mina. Nije mu'min onaj od koga se mu'min plaši. Tako mi gospodara Kabe, nije mu'min onaj koji hodi zemljom srdito, gordo, udarajući otpod svojom čizmom misleći da će probiti zemlju. Zemlju nikad probit neće, niti će moći nadvisiti planine svojom visinom. O tome Allah kaže. I o tome je Lukman svoga sina savjetovao. O sinko moj, nemoj nadmeno nad zemljom hoditi, bolan. S
spusti se Allahov robe, spusti se jer na tebe gleda onaj koji ili će ti se smilovat, pa ćeš njegovo zadovoljstvo zaslužiti svojim moralom, svojom skrušenošću, svojom bogobojaznošću, strahom za svoj nefs, a ne ti već svoj nefs stavio negdje tamo i onda raspoređuješ druge ljude. Gdje će ovaj, hoće li desno ili lijevo? To nije zadaća vjernika i ne smije biti. I na zabludi je svaki onaj koji je svoju dušu zaboravio, a pozabavio se tuđim dušama. Moral. Moral jednog muslimana. Allah subhanahu wa ta'ala je poslao poslanika sallallahu alaihi wa sallam da usavrši, da upotpuni lijepe čudi kod ljudi, da ljudima zavoli, privoli islam, a ne da ih odbije. Nije nama cilj, niti nam smije ikada biti cilj ni da pomislimo da nekoga strpamo u džehennemsku vatru. Pa Allah kaže, Allah je prijatelj, zaštitnik vjernika, izvodi ljude iz tmina na svjetlo. A iza našeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem je rekao da je on taj koji vjernike izvodi iz tmina na svjetlo. Pa otkud kome je pravo da izvodi druge ljude iz nura, iz svjetla, iz hidajeta, pa ih trpa u tmine džehennema još na ovome svijetu. I da im govori da nisu na pravom putu. A znanja o tome nema. Pa Allahu robe, zašto nemaš znanja, nećeš biti pitan. Pa budi obradovan. Zato što te Allah nije iskušao sa velikim znanjem, pa da ga moraš nosit. Budi zadovoljan, mumin si. Gledaj kako ćeš završiti svoju karijeru na ovome svijetu. Jedan je život i jedna je smrt. Na ovome svijetu povratka nema. Život nakon smrti je vječan. Nema pokajanja nakon što umreš. Dobro razmisli o svakom svome postupku. Što progovoriš, nećeš za to biti pitan. I to je mudrost islama i ljepota islama i blagodat i olakšica islama. Koliko si se samo puta pokajao što si nešto progovorio, a nije bilo kako treba, ali si bio brzopletan. Nisi mislio da će ta tvoja riječ toliko negativno djelovati. Pa si se pokajao, ali ti pokajanje tada nije vrijedilo, izašlo. Teško je povjerenje steći. Teško je prijatelja steći. Ponekada po 10-20 godina stičeš prijatelja, pa ga izgubiš samo zbog jedne riječi koju si zbog nedovoljne koncentracije i neiskorištavanja blagodati razuma koji ti Allah dao, a nije dao drugim stvorenjima, nisi ga upotrijebio, nego si samo bahato svojim jezikom prešao preko harfova i ispalo što je ispalo. A koliko si se Allahu robe puta obradovao što si prešutio određeni događaj i vijest, pa se kasnije ispostavilo da svaka vijest ima dvije strane poput novčanice, pa odeš tamo pogledaš, ovo nije tako. I onda se obraduješ zato što si prešutio određeni događaj. Allah nas je obdario razumom. Dao nam je srce. Dao je iman. Da sve naše riječi, sve ono što želimo da kažemo, da prođu dvije kontrole. Kontrolu srca, čistog mu'minskog, i kontrolu razuma. U vjerodostojnom hadisu kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme, svako jutro svi organi se utiču gospodaru svjetova od jezika. Opasno oružje. Naoružan i hemijom i nuklearnim i svim drugim sredstvima. Može se iskoristiti na fin način. Pa kažu organi, o jeziče, ako se ti budeš ponašao kako treba, ako ti budeš mustaqim, na pravome putu, i mi ćemo biti na pravome putu. A ako ti zalutaš, i mi ćemo svi zalutati. Jezik je dan da se Kur'an uči, da se savjet uputi, da se na dobro naredi i da se uputi.
a da se od zla odvrati, a nije dan da se laže, da se prepire, da se nadmeće. Jedna delegacija je došla Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve selleme i rekla mu: o Muhammede, izađi da se natičemo u govoru, da jedni drugima otpjevavamo hvalu, pjesništvo, da se ponosimo onim što imamo o svojih osobina, pa da to u pjesništvu onako bite fahur i sa ponosom izreknemo. Kaže poslanik: nisam s time poslan. Nisam poslan sa pjesništvom. Nisam poslan hvalisavac, da se hvalim. Poslan sam da ljude izvedem na selamet. Da je onome čafiru želim da ga Allah uputi. Allah kaže: kezalike kuntum min qablu famanallahu alejkum. I vi ste jednog dana bili takvi, pa vas je Allah uputio, fetebejenu, objasnite ljudima. Velika je nepravda izaći iz okvira morala islama, a u isto vrijeme predstavljati islam. To je velika nepravda za koju ćemo biti pitani. Ako želiš da govoriš o islamu, ako želiš da budeš mu'min na kojeg se treba ugledati, budi moralan. Jer to je prva i zadnja stanica tvoje vjere, dini islama. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme u nekoliko hadisa nam je jasno pojasnio da moral čovjeka može da ga približi do te mjere da bude među najbližim ljudima Allahovom poslaniku na sudnjemu danu. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme: najbliži ljudi meni na sudnjemu danu su oni koji imaju najljepši moral. Nije spomenuo ni jedno drugo djelo. Nije rekao ni noćni namaz. Nije rekao ni džihad. Nije rekao ni hafizi. Rekao je moralisti. Oni koji su lijepih čudi. Koji kada sretneš i uljepšaju ti tvoj dan. Njegov osmijeh ti razgali srce. Nama se danas od pojedinaca i grupa želi reći da je islam osoran. Nemojte ih slušati. Islam nije osoran. Islam je milost. Nigdje nije spomenut kao osor. Allahu poslanik je milost svjetovima. Dat je da izvede ljude iz tmina. Nije dat da ih stavi u tmine. Nemojte slušati one koji vam dođu i kažu: mi smo došli sa kaznom, sa srdžbom. Tako su rekli Tatari. Mi smo Allahova vojska i Allahova srdžba na zemlji, pa gdje su Tatari? Gdje su silne vojske koji su znali iz zapadne Azije, od ozgo znali su sa Kavkaza poći prema Damasku, pa za 7 dana doći pred kapije Damaska na konjima. Neustrašiva vojska u to vrijeme. Dvorci se od njih tresli. Niko im smio na put, nije smio stati. Ali Allah ne voli nasilnike. Allah ne voli one koji uzmu pri sebi ogrtač oholosti i džebaruta i sile, koji se ogrnu ogrtačem oholosti, pa onda na takav način predstavljaju din islam. Takav islam nije pravi islam. Ko vam god kaže da jeste, laže. Islam je vjera milosti. Islam je vjera razumijevanja. Islam je došao sa čitabom, sa govorom, da se sjedi sa ljudima, da se razgovara, da im se nudi islam na fin način, a ne da se tjeraju din islam. Allah je zabranio da se utjera u din islam onaj koji ga ne želi. Evo ti slobodna volja na ovome svijetu. Na onome svijetu svaki onaj koji je čuo za din islam i za Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme i nije povjerovao u njega, otići će u džehennemsku vatru. U njoj će vječno boraviti i nikada iz nje neće izaći. To je Allahov zakon koji se ne mijenja. Međutim, na ovome svijetu
na jedan lijep način treba da se obhodi sa onima koji još nisu razumjeli din islam. Allah subhanahu wa ta'ala kaže za Kur'an: قُلْ هُوَ لِلَّذِينَ آمَنُوا هُدَوْا وَشِفَاءَ. I reci, Kur'an je za vjernike uputa i lijek. وَالَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ فِي آذَانِهِمْ وَقْرٌ وَهُوَ عَلَيْهِمْ عَمَى. A oni koji ne vjeruju Kur'an imaju u svojim ušima poklopce, ništa ne čuju. I Kur'an zbog toga što nisu vjerovali u njega, slušali su ga, on im je oslijepio oči. Ništa ne vidi nakon toga. Allah subhanahu wa ta'ala je dao ovaj Kur'an da bude lijek vjernicima. Onaj koji uči Kur'an mora da pozitivno na njega djeluje taj Kur'an. Poruke Kur'ana trebaju da pozitivno djeluju na svakog onoga koji izučava Kur'an. Svaki onaj koji uči Kur'an, a udaljava se od poruka Kur'ana, treba da se zapita šta je sa njim, sa njegovim srcem, sa njegovim dušom. Odbijanje istine biva srcem, biva jezikom i biva djelima. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nam upotpuni moral. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da budemo od onih koji slijede Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme u svim porama života. I molim Allaha da predstavimo islam i ličnost jednog mu'mina na najljepši način. Da budemo sebebom upute drugih ljudi, a nikako sebebom zablude drugih ljudi. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da riješi muslimane svakog iskušenja i svake fitne. Da izliječi srca mu'mina. Da nam dadne snage da istrajemo na dini islamu i molim Allaha da ne umremo osim kao pravi muslimani. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum. Rekoh ovo i molim Allaha da oprosti i meni i vama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.